Gotovo svakog ponedjeljka ima manje oboljelih jer se subotom i nedjeljom obavi manje testova. Realniju sliku epidemiolozi očekuju narednih dana. Dr. Predrag Konj je naveo da su prognoze za naredni period da će doći do povećanja aktivnosti virusa. Tokom narednih dana se može očekivati da taj broj bude trocifren svakako, ali ipak ispod 200. Ono što možemo dalje očekivati je dalji porast aktivnosti ovog virusa i pratit ćemo situaciju. Zaista od našeg ponašanja zavisi da li ćemo uspjeti da ga usporimo. Bar u Beogradu, ovo govorim sve prvenstveno za Beograd. Koji najveće žarište u ovom trenutku? Tako, to je mesto gdje je transmisija najintenzivnija. U ostalom delu Srbije to nije tako. Kako je naveo, u Srbiji se dešava prelivanje pacijenata iz zemalja okruženja. Do sada je utvrđeno da je to negde oko 5%. U Beogradu se primećuje da utisak je za sada se još uvijek brojimo te, da kažem, talase koji idu posle, jer od onih prvih koji su uneli, kasnije se inficiraju i ostali, pa onda se taj broj nekako povećava. Ipak najveća cirkulacija jeste u samom stanovništvu i jeste u uzrastu između 20 i 40 godina, ali zahvata i sve ostale starosne strukture. Govoreći o ponovnom uvođenju vanrednog stanja, Konj je rekao da to nije opcija i da se ne razmišlja o tome. Prvenstveno se razmišlja o nadzornim sistemima kao što su recimo škole. Prošle nedelje bilo svega 25 škola, 21 je novih škola gdje se pojavilo, ali sve su sporadični slučajevi, što je jako važno napomenuti. Dakle, virus jeste u cirkulaciji, ali ga nadziremo dobro. Ukoliko ne budemo uspeli tako, onda se mora razmišljati o nekim restriktivnim merama, ali o vanrednom stanju ne. Kada je riječ o potencijalnom zatvaranju škola u novembru, Konj je naveo da to trenutno nije opcija i da bi se to desilo u slučaju ozbiljnog pogoršanja epidemijskog stanja.